Za Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske 2017. godina bila je izuzetno uspješna. Organizovali su niz posjećenih projekata kako na našim prostorima, tako i u regionu. Ugostili su i značajna svjetska umjetnička imena. Od projekata bih izdvojila i izložbu Graysona Perrya u saradnji sa British Councilom, jedan također od najposjećenijih naših dosadašnjih projekata. Izdvojila bih također i uspješnu saradnju sa institucijama u regionu, gdje je gostovala naša izložba Prostor oblik dodir, specijalizowana izložba za slijepe i slabovide osobe, koju smo predstavili tokom prošle godine u Tifološkom muzeju u Zagrebu. Izložba Paralele otvorena je krajem decembra. Autorima Radoslavu Tadiću i Slobodanu Vidoviću pripala je čast da svoje radove predstave u ovoj javnoj ustanovi. Izložba je posvećena slikarstvu, jednom od najstarijih medija. Odabrano su dvojica umjetnika koji su tokom posljednjih 10 do 15 godina izuzetno aktivni, izlažući kako kod nas, tako i izvan granica naše zemlje. Umjetnici koji su afirmisani, koji imaju bogate opuse i koji na dva potpuno različita umjetnička izraza pružaju jedan zanimljiv spoj. Dakle, spajanjem dva potpuno različita izraza dobili smo jednu zanimljivu cjelinu koja nam govori šta je to sa slikarstvom danas. Viši kustos Muzeja savremene umjetnosti Republike Srpske Žana Vukičević ističe da se i u toku ove godine očekuje bogat program. Ja ću samo na početku otkriti ono što nas sljedeće čeka. To je velika retrospektivna izložba čuvenog srpskog slikara Petra Lubarde, koju organizujemo u saradnji sa legatom Petra Lubarde u Beogradu i spomen zbirkom Pavla Beljanski iz Novog Sada. Do tada svi zainteresovani izložbu Paralele mogu pogledati do 10. februara 2018. godine.